U našem kripto kursu za početnike koji možete pronaći na našem kanalu, pričali smo o različitim načinima zarade od kriptovaluta. Možete kupovati, prodavati, trgovati, investirati, kopati nove tokene, kupiti ICO-ove, to jest nove projekte, stejkovati i postoji još mnogo drugih načina. Ako ste početnik i krećete sa malim budžetom ili čak ako imate iskustva sa kriptovalutama, ali želite dodatnu zaradu, postoji lep način da zaradite novac bez početnih ulaganja ili sa jako malo ulaganja. A to je Crypto Airdrops, to jest dodjela besplatnih tokena. Pogledajte ovaj video do kraja i saznajte šta su to airdropsi, koliko se može stvarno zaraditi od njih, kako da učestvujete, kako da se zaštitite od prevara, top 5 airdropsa koje smo izdvojili za vas i dobit ćete besplatnu tabelu preko koje možete da vodite dnevnik sa svim projektima u kojima ste učestvovali. Šta je u stvari crypto airdrops? Airdropsi uključuju kripto projekte koji šalju besplatne tokene svojim zajednicama kako bi pomogli u usvajanju neke kriptovalute. Pogledajte to iz perspektive da ste vi napravili neku novu kriptovalutu. Glavna ideja je da se novo iskopani tokeni šalju na stotine ili hiljade različitih adresa sa ciljem da se ideja osvoji, a da primaoci budu skloni da se angažuju oko tog istog projekta. Većina novih projekata raspoređuje od 5 do 15% svih tokena baš iz tog razloga. Oni daju besplatne tokene većini ljudi, a za uzvrat od tih ljudi traže da ispune neke zadatke. U zavisnosti od toga o kakvom projektu se radi i da li je to blockchain, neki play to earn projekat, neka aplikacija ili drugo, zavisi i zadaci. To mogu da budu zadaci od podele njihovih objava na Twitter nalogu, pridruživanju Telegram grupi kako bi rasla njihova zajednica, pretvaranje jednog tokena u drugi kako bi se poboljšala likvidnost ukoliko je u pitanju DEX menjačnica, slanje ili primanje transakcija pomoću određene kripto platforme ili novčanika, pa do kupovine nekog malog dela njihovog novog tokena i ostalih raznih zadataka. Oni kao projekat imaju razne benefite od ovoga, jer prvo njihov token mogu podeliti na ovaj način na 500.000 adresa i kasnije kada apliciraju na bilo koju menjačnicu, lakše dobijaju odobrenje. Šta više, primaoci ovih tokena su podstaknuti da povećaju svest i pomognu projektu da dopre do šire publike kada token počne da se trguje na nekoj od menjačnica. Što više interesovanja okruže token, veća je vjerovatnoća da će cena tokena rasti. Neki tokeni uopšte nemaju pretprodaju, već samo imaju airdrops preko koga podele tokene ljudima koji su podržali projekat i odmah budu izlistani na neku od menjačnica. Mi kao učesnici imamo beneficije da dobijemo besplatno tokene i kasnije da ih prodamo na nekoj od menjačnica u zamenu za novac. Međutim, nije sve tako besplatno. Pored toga što za neke projekte morate da investirate nekoliko dolara, vi za obavljanje određenih zadataka morate da utrošite vreme. A ja se nadam da cenite svoje vreme i zato ne želite da učestvujete u nekim glupim projektima čije tokene nećete moći da prodate za novac vredan vašeg vremena. Zato mi učestvujemo samo u dobro analiziranim projektima za koje smatramo da će biti uspješni u predstojećem bull marketu i takve projekte ćemo podeliti sa vama na kraju ovog videa. Koliko se stvarno može zaraditi od crypto airdropsa? Daću vam nekoliko primjera. OpenDAO-va isporuka tokena nagradila je sve kreatore koji su prethodno obavili transakciju na OpenSea NFT tržištu. Primaoci nisu morali da završe ni jedan zadatak osim da preuzmu tokene sa web sajta nakon što su objavili vest. Airdrop je pomogao OpenDAO da poveća broj pratilaca na Twitteru na preko 60.000 ljudi, a više od 120.000 adresa je preuzelo token. Također, Uniswap menjačnica je 2020. dala po 400 UNI tokena svim novčanicima koji su koristili menjačnicu, pa čak i ako su odradili samo jednu zamenu tokena. To je po sadašnjoj ceni, kada je cena jednog tokena pala, više od 3.000 dolara. Zatim, jedan od naših pratilaca je nedavno napisao komentar da je dobio 160 tokena Celestije, to jest TIA tokena, tako što ispuni određene zadatke pre izlaska TIA na menjačnicu. Jedan token TIA trenutno je oko 13 dolara, što znači da je naš pratilac mogao da kešira preko 2000 dolara da je odlučio da proda u ovom trenutku.
Ja svakako mislim da je Celestia dobar projekat i da će imati veliki rast u budućnosti. Kao što vidite, od airdropsa može lepo da se zaradi, u što više i boljih projekata učestvujete, veća je šansa da lepo zaradite. Pogotovo što smo sad još uvijek na početku bull marketa i većina tokena će imati značajan rast u sljedeće 2 godine. Ono što je važno je da vodite računa jer kod airdropsa postoji veliki broj prevara. Skemeri prave lažne web sajtove sa airdropsima, te kada povežete novčanik, oni mogu lako da dođu do vaših sredstava. Zato je važno da tome pristupate samo sa oficijalnih obaveštenja projekata, koji se najčešće nalaze na oficijalnom web sajtu, Twitteru ili Telegram grupi projekta. Kao nagradu, za naše pratioce smo izdvojili nekoliko projekata kod kojih možete učestvovati i napisali korak po korak objašnjenje šta je sve potrebno uraditi. Link na našem blogu možete pronaći u opisu ovog videa. Ovdje možete naći razne tokene za koje mi mislimo da će u 2024. i 2025. imati veoma veliki rast. Za sve ljude koji su također propustili DeFi ICO, mogu da apliciraju za airdrops tokene i također ljudi koji su učestvovali u prodeji mogu da dobiju još dodatnih tokena tako što će ispuniti nekoliko zadataka. Kao još jedan poklon za vas, pripremili smo dnevnik koji možete preuzeti kada odete na naš blog, na dnu stranice, i taj dnevnik vam može pomoći da se ne izgubite prilikom rešavanja i popunjavanja raznih airdropova, već da imate na papiru datum i vreme, token, website, šta ste uradili, šta je još potrebno uraditi, kada treba da uđete sljedeći put na taj website, kada je listing i ostalo. Većina ovih projekata bit će dostupna samo još nekoliko dana, tako da potrudite se da to popunite što pre, neće vam trebati više od sat vremena, a mi ćemo se truditi da updateujemo listu sa novim projektima. A posebne projekte sačuvali smo za našu VIP Telegram grupu, za koju se trenutno možete prijaviti ukoliko ste zainteresovani, a sa kojom krećemo početkom januara. Naša Telegram VIP grupa plaćat će se na mjesečnom nivou, a svi naši dosadašnji studenti imaju besplatan pristup za uvijek. Za sve one koji žele da se priključe našem Crypto Masterclass kursu, ostala su još 2 koda sa popustom. Svi novi studenti nakon 7. januara neće imati besplatan pristup našoj VIP Telegram grupi. Ako niste zainteresovani za VIP Telegram grupu i naš Crypto Masterclass kurs, možete se priključiti našem free Telegram kanalu kako biste dobijali najnovije vesti, a mi ćemo nastaviti da delimo sa vama veoma korisne informacije. Ako želite da podržite naš rad, najmanje što možete da uradite je da lajkujete, komentarišete i subscribeujete se na naš kanal. To bi bilo to za ovaj video, hvala vam na pregledu, a mi se vidimo u nekom od narednih videa.